U nastavku pričamo o pilot projektu Ministarstva zdravlja i socijalne zaštite Republike Srpske pod nazivom Reforma sistema procjene i upućivanja djece, lica sa smetnjama u razvoju u Republici Srpskoj u skladu sa međunarodnom klasifikacijom zdravlja, invaliditeta i funkcionisanja. Šta bi projekat doprinio, to će da nam kaže Tatjana Gajić, viši stručni saradnik za podršku osobama sa invaliditetom u Ministarstvu zdravlja i socijalne zaštite, koja je radila na ovom projektu, i Maja Čelar-Draković, direktor Centra za djecu i omladinu sa smetnjama u razvoju Budućnost Derventa. Dame, dobro jutro, dobrodošle. Dobro jutro. Gospođo Tatjana, krenut ću prvo od vas, obzirom da je pilot projekat iz ministarstva, pa da nam malo pojasnite o kakvom projektu je riječ i šta bi ovo doprinijelo djeci i licima ometanim u razvoju. Pilot projekat Međunarodna klasifikacija funkcionisanja je dio aktivnosti koje intenzivno unazad par godina i ranije provodi Ministarstvo zdravlja i socijalne zaštite i koji je dio aktivnosti strategije socijalne zaštite i drugih aktivnosti koje provodimo na pripremi reforme skroz novog pristupa djeci, njihovim porodicima i uopšte sistemu podrške onima kojima je ta podrška najpotrebnija. Osnivanjem Zavoda za socijalnu zaštitu, pozicioniranjem bolje u sistemu, sistemskih specijalističkih socijalnih usluga, i ovaj projekat je dio sistema i sistemske podrške djeci i njihovim porodicama. Ono što je specifično kod međunarodne klasifikacije funkcionisanja koji okvir daje Svjetska zdravstvena organizacija, da smo mi uz pomoć UNICEF-a i konsultanta UNICEF-a na neki način uspjeli da približimo međunarodne standarde koje se osnova svih standarda i jesu međunarodna klasifikacija samih vrsta oštećenja, ali ovo je jedan drugi pristup, iskorak, gdje se dijete ili porodica gleda s jednog drugog ugla. Procjenjuju se i tjelesne strukture i funkcije i učešće aktivnosti, jedan sasvim drugi pristup u odnosu na kontekstualne faktore, lične faktore, okruženje. Ono što je, to nije samo reforma sistema socijalne zaštite, to je reforma i sistema zdravstva i sistema obrazovanja i cijelog društva. Jer podrška koja se daje sistemski je najbolji interes djeteta, a samim tim i društvo u cjelini radi jednu veliku reformu. Ovdje ono što je najveća dobrobit ovog projekta, Maja će možda malo detaljnije oko samog rada stručnog tijela, je promjena načina razmišljanja stručnih radnika i uopšte pristupa da se dijete ne gleda samo s aspekta medicinske dijagnoze, nego ono što je nama ovdje glavni fokus je to funkcionalno stanje, funkcionalno prateće stanje, ali ne samo toliko u odnosu na ograničenja ili na određene smetnje koje dijete ima, nego upravo i na barijere i lične faktore, porodica i društvo. Šta je to što mi možemo da uradimo za kompletnu zajednicu, da budemo svi bolji ljudi. Nama je ovo alat koji možemo svi da iskoristimo i negdje mi je drago što ste prepoznali potrebu, jer ćemo svi u jednom momentu biti dio ovog sistema. Gospođo Majo, nekako vi možete najbolje da nam pojasnite koliko će ovo značiti, s obzirom i da ste svakodnevno u dosluhu sa roditeljima, u komunikaciji, sa čime sada prolaze roditelji, djeca i lica, a šta bi ovaj projekat donio da to više ne prolazi? Pa ovako, evo, osvrnut ću se na dosadašnju procjenu od strane prvostepenih stručnih komisija za procjenu djece i omladine sa smetnjama u razvoju, gdje negdje fokus jeste na djetetu, da se cijeni funkcionalnost djeteta i oštećenje. Ovaj projekat dao je rezultate, evo, ustanova Budućnost bila je stručni nosilac projekta, gdje se pokazalo da je jako važno da se dijete gleda u kontekstu okruženja u kojem živi. Da je važno kako funkcioniše porodica koja ima dijete sa smetnjama u razvoju, kako to dijete funkcioniše u školi, ukoliko je školskog uzrasta ili u predškolskoj ustanovi, zavisno gdje se nalazi u tom momentu, kako u stvari funkcioniše ondje gdje se nalazi. Tako da, evo, mi smo kroz taj pilot projekat upravo primjenjivali taj pristup međunarodne klasifikacije zdravlja, invaliditeta i funkcionisanja i naišli na pozitivne reakcije roditelja
koji su zaista nekako bili zadovoljni tim odnosom prema njima, time što neko cijeni njihovu porodičnu dinamiku, time što neko sagledava kako se oni osjećaju u ovom momentu, koji su njihove potrebe prije svega. Mi smo u okviru pilot projekta imali situacije gdje smo kao stručno tijelo cijenili da li je sada vrijeme da mi pružamo podršku djetetu ili prvo trebamo stabilizovati porodicu i pomoći im, pružiti im podršku da oni prevaziđu neke svoje aktualne teškoće da bi oni bili dobro. Jer roditelj koji je dobro može da pruži dobru podršku i da bude dobar saradnik u radu. Tako da prosto, kao što je i Tatjana rekla, tu i promijenjeni način razmišljanja i stručnih radnika, ali sam doživljaj roditelja cjelokupne ove priče. Gospođo Tatjana, ali bilo dosta tih promjena kako je bilo prije, kako bi nakon pilot projekta? Jeste, samim tim što timski rad podrazumijeva da je dio tima i roditelja, ali i svi stručnjaci, ali ne na način da jedni drugima šalju nalaz, pa da tumačimo različito i ovo je sistemsko ujednačavanje u svakoj jedinici lokalne samouprave i sistem pokušava na taj način da stvarno podrška dobije svako dijete po jedinicama lokalne samouprave koje su daleko. Tako da je mnogo bolje za sve nas da model koji ćemo primjenjivati ipak bude model samo za Republiku Srpsku, jer on mora izaći u nekim specifičnostima za sve lokalne zajednice. Mi smo imali sad model i vidjeli smo da treba još u nekim dijelovima da se prilagodi i nadamo se da ćemo iskoristiti ovo što je dobro bilo i što smo imali iskustva i što Maja pominje, da napravimo svoj model, da stvarno uradimo jednu reformu koja će biti dobrobit za cijelu Republiku Srpsku. To bi, na primjer, značilo da bi se i dijagnoze možda ranije otkrile, ali tako? Jer znamo kakva je situacija to kada ste rekli šalju se nalaz da se nekada djeca šetaju od jednog stručnjaka do drugog, pa da se nakon 3, 4, 5 godina ispostavi da je dijete sve vrijeme išlo na pogrešna mjesta, da je zapravo nešto drugo, a da je na vrijeme otkriveno možda bi bilo, da kažem, spasa i napretka u liječenju. Znate kako, te medicinske dijagnoze nas ograničavaju ovim poslovima, tako da će to sad, ta reforma sistema po međunarodnoj klasifikaciji funkcionisanja donosi novu procjenu. Znači, posebno će ići proces koji se tiče medicinskih dijagnoza, ali ovdje će biti funkcionalnih dijagnoza, znači funkcionalnog pratećeg stanja. Tako da sama ta dijagnostička procedura koja zahtijeva određeno vrijeme, posebno u zdravstvenom sistemu, ne bi trebala da ograničava funkcionalne dijagnoze djeteta. Ono što donosi ovaj sistem da će se dobijati funkcionalne dijagnoze, radne dijagnoze za stručne timove, zajedno sa roditeljima, porodicom pa i društvom, tako da će jedan način kompletne dijagnostike, procjene stanja, evaluacije, tretmana, da li je neka određena usluga bila adekvatna ići u drugom smjeru, funkcionalnom, kako samo ime i kaže, i projekta uvođenje okvira međunarodne klasifikacije funkcionisanja, i to jeste stvarno iskorak da mi neke stvari počnemo da radimo na njima prije nego što se taj problem pojavi, a u svakom slučaju kroz timski rad, na kako je koncipirano sa obukama i ovog dijela i sistema zdravstva i obrazovanja, posebno se tiče temeljno reforme u sistemu socijalne zaštite, je stvarno jedan multisektorski pristup koji je dobrobit svih nas. Gospođo Majo, koje promjene bi ovaj projekat donio, ne samo vašim, već svim centrima, drugim i udruženjima? Pa evo, sad da se nadovežemo na ovo sve što smo sada rekle, promjene u samom pristupu, odnosno primjena modela međunarodne klasifikacije zdravlja, invaliditeta i funkcionisanja, što bi podrazumijevalo jedan holistički, multisektorski pristup ovoj problematici i rano otkrivanje smetnji kod djece, što svakako je pozitivno i za roditelje i za sve one ustanove i udruženja, organizacije koje rade sa djetetom. To bi značilo na jedan način uvezivanje cjelokupnog sistema od nekog ranog uzrasta djeteta. I kroz cjelokupan ovaj proces, to jeste zamišljeno i sam pristup MKF, podrazumijeva osnaživanje roditelja kroz cijelu ovu priču i da su oni prosto učesnici i u
planiranju podrške djetetu, ali i praćenju. Ovaj model, pored toga što podrazumijeva taj holistički pristup, podrazumijeva i praćenje djeteta dok je ono u procesu. Jer u jednom momentu dijete može prosto da preraste neku uslugu, odnosno da njegova potreba postane u nekom momentu drugačija i to treba da se isprati. Jer u istom tom momentu može mu trebati neka druga usluga. To je sve potrebno ispratiti na vrijeme reagovati i na taj način se pozitivno utiče na rast i razvoj djeteta. Tako da taj proces praćenja je izuzetno važan i postoji do onog momenta dok je dijete u sistemu, odnosno dok ima potrebu da mu se pruža određena podrška. Tako da zaista ovo podrazumijeva uvezivanje svih faktora koji su važni za svako pojedinačno dijete. I svako dijete ima drugačije potrebe i te potrebe se cijene na individualnom nivou. Faktori okruženja se ocjenjuju baš tako u onom momentu gdje se on nalazi, cijene se resursi gdje se on nalazi i cilj jeste na neki način da se dođe do toga koji su to usluge potrebne djeci i omladini sa smetnjama u razvoju, lokalnim zajednicama u kojim se oni nalaze, da bi se došlo do ujednačavanja usluga, da svako dijete, bez obzira u kojoj lokalnoj zajednici je rođeno, da mu se omogući neki osnovni paket usluga koji mu je potreban u tom momentu. Sad moram da vas pitam, da li to znači da bi onda te osobe koje radi sa djecom iz raznih sfera morale ići na nekakvu dokvalifikaciju? Evo možete i vi, Tatjana. Da, upravo je pilot projekat i predvidio različite obuke i različite alate kroz donošenje određenih dokumenata za lakšu primjenu i samim tim bilo bi imenovanje koordinatora za podršku cijelom procesu u različitim ustanovama. Ono što je važno, što bi ovdje stručno tijelo, to su nekad komisije radile, sad bi radila stručna tijela, bi ljudi radili profesionalno, puno radno vrijeme. Mi smo sad imali taj sistem gdje se vraćamo sad na one poteškoće što smo komentarisali u samoj procjeni, što su to honorarni poslovi gdje ljudi dođu popodne, rade procjene djece. Ovdje bi ta procjena stalno trajala, gdje bi ljudi radili profesionalno, stručni i gdje bi najčešće trebalo da se procjena radi tamo gdje dijete boravi. Tako da je to prosto jedan drugačiji način prilaska od roditelja do kompletnog sistema gdje najveću korist bi trebalo da ima dijete zbog tog planiranja pravovremene, blagovremene i adekvatne usluge i podrške u razvoju. Gospođo Maja, koje su povratne informacije roditelja djece koji su bili direktno uključeni u ovaj projekat? Pa evo, ja sam bila dio tog stručnog tijela u pilot projektu, tako da mogu da kažem baš onako direktne povratne informacije roditelja. Roditelji su zadovoljni ovim načinom procjene, smatraju da se dijete posmatra kroz jednu prizmu koja je šira u odnosu da dosadašnju procjenu, sveobuhvatnija. Zadovoljni su time što se dijete prije svega posmatra kroz svoje mogućnosti, kroz njegove potencijale, kroz sve ono što dijete može, a ne samo da se gleda kroz prizmu oštećenja i dijagnoze. Zatim, prosto, oni su bili iznenađeni pristupom stručnog tijela. Što vas prekidam, ali često radimo ove teme i priče i rijetko kad čujemo šta to zapravo dijete može. Uglavnom slušamo što ono ne može i kakve probleme ima, tako da mi je to sad baš ostalo u ušima. Lijepo je to kada neko stručnjak može prvo da roditelja ohrabri, da kaže vaše dijete može to i to, nekako daje vjetar u leđa. Jeste, upravo je to i zagovara primjena ovog modela. I oni su prosto, kažem, bili iznenađeni tim pristupom. Oni su to nama i govorili na kraju naših inicijalnih razgovora, jer kad oni dođu kod nas na prvi inicijalni razgovor, mi prvo pitamo njih kako su, kako se osjećaju, koje su njihova očekivanja, da li znaju zašto su došli i prosto im objasnimo sav proces. Zatim pitamo ih da li oni imaju neka pitanja vezano za nas, šta ih zanima. Prosto da im sve bude objašnjeno i da oni kažu sve svoje poteškoće i da steknu povjerenje prije svega. Jer kad roditelj na početku stekne povjerenje u stručnjaka, u cjelokupan proces, onda je mnogo lakše pružiti adekvatnu podršku i samoj porodici i djetetu. Tako da smo mi nekako na početku uspijevali da oni se opuste, da nam kažu svoje poteškoće
I onda smo cijenili da li mi sada trebamo prvo da stabilizujemo porodičnu dinamiku, da pomognemo i pružimo podršku roditelju, pa da onda krenemo u proces pružanja djetetu, ili su roditelji u tom momentu spremni da budu saradnici i da krenemo u proces pružanja podrške djetetu. Tako da su reakcije zaista pozitivne i oni smatraju da je ovo model koji može da pruži adekvatnu podršku njihovoj djeci i podržavaju. Model koji ćemo, nadamo se, uskoro i da zaživi. Gospođo Tatjana, koji su koraci u narednom periodu? Evo za kraj još da nam to kažete. U svakom slučaju, mi sad dosta toga smo proveli i radi se analize. Samim tim izmjenama zakona o socijalnoj zaštiti ovakav novi pristup, nove procjene bi se trebalo stavljati u sistem. Ono što je važno, što smo stvarno istorijski uradili sve alate koji nam trebaju, i nadam se da bi uskoro novi način procjene trebao i da zaživi u Republici Srpskoj kao dio sistemskog rješenja. Hoćemo li mi prvi saznati? Evo, obećavam. Da vas pratimo, korak. Hvala vam mnogo što ste bile moje gošće ovoga jutra. Želim vam sreće u radu i da što prije ovaj model zaživi. Hvala vam na pozivu.